Predstojeća sjednica će na određen način imati svečani karakter jer će biti prisutni predstavnici opštine Bačka Palanka sa kojom će se u budućnosti zajednički nastupati u projektima prekogranične saradnje. Gradonačelnik Petrović ističe da će se na dnevnom redu naći još nekoliko bitnih tačaka o kojima će Skupština odlučivati. Prva tačka će biti potpisivanje sporazuma sa Palankom i priprema sporazuma toga vezano sa Palankom i načina prijema te delegacije koja će doći. Druga tačka bila vezana za preispitivanje ove odluke vezane za turski svijet i saveza opština, tako da će to klubovi zauzeti određene stavove i mi ćemo iduće sedmice ponovo imati još jedan prije što podijelimo materijale, još jedan kolegi gradonačelnika. Također je bila pitanje izmjene regulacijom plana u centru, a to je vezano za park i vezano za izgradnju spomenika. Znači, već pripremamo te predloge i zajedno kad usaglasimo sa boračkom organizacijom, znači, ali već pošto tri skupštine moraju biti obuhvatne, moramo pripremiti izmjene regulacijom plana, a do tada posle prve sjednice moramo imati kako će izgledati taj spomenik i tako dalje. Osim ovih tačaka na dnevnom redu naći će se i programi rada javnih ustanova i preduzeća čiji je osnivač grad Doboj.